Na ovogodišnje republičko takmičenje Mali Pijer koje je održano u Beogradu pristiglo je oko 8.000 radova, za ocjenjivanje je izdvojeno 306, a od 12 nagrada za srednji uzrast, 4 su pripale učenicima osnovne škole Rastko Nemanjić Sveti Sava iz Nove Pazove. Od 12 nagrada koje su dobili na Republici za srednji uzrast, to je... Mi imamo 4 nagrade iz naše škole, 2 prve i 2 pohvale, specijalne nagrade. Tu je sa mnom i učenica Nataša Milivojević, 7. razred, koja je dobila prvu nagradu. Crtala sam karikaturu na temu ekologija, Peščani sat, i ima 3 dela. Na vrhu se nalazi drvo koje predstavlja biljku, zdrav život, kvalitetan život, pa na drugom delu se nalazi... grad koji nema drveća, ničega bukvalno. I na dnu se nalazi pesak. Karikatura je jedna specifična oblast gde mora da se zadovolje nekoliko kriterijuma, a to su kreativnost, likovno iskustvo, da se iskaže sopstveno mišljenje, da se poruka pošalje. U školi ima dosta dece sa kojima dve nastavnice, Milena Stefanović i Gordana Matić, mnogo rade, a što pokazuju i rezultati. Učenici nastavnice Matić, koji su dobili prvo mesto u Republici, su Ana Punišić 8.1, dobila prvu nagradu, Jovana Eraković 8.1 specijalnu nagradu i Anđela Đurović 7.3 za grafiku. Sa teritorije opštine specijalna nagrada je pripala Aleksi Sariću iz Starih Banovaca, dok su izloženi radovi Jelene Rašić iz Belegiša i Doroteje Barišić iz Nove Pazove. 11. juna se očekuju rezultati sa Republičke smotre Udruženja likovnih pedagoga Srbije, na kojoj učenici škola iz Staropazovačke opštine također učestvuju.